기대. Ova naše večerašnje druženje jeste knjiga. Međutim, nije o bilo kakvoj knjizi reč, ovde se radi o knjizi koja ima veliku istorijsku vrednost. Knjiga koja je nastala iz čistih pera našeg učenika i reč je o zborniku dječjih radova pod nazivom Moj predak udovača Ivana Kostadinovića. Ova publikacija rezultat je jednog literarno-istraživačkog konkursa kod raspisano udruženje istoričara iz Pirota. Ideja je nastala 2014. godine, kada je raspisan prvi ovakav konkurs, ali pod nazivom Moj predak u Velikom ratu, kada su učenici osnovnih škola pisali o svojim precima koji su učestvovali u Prvom svjetskom ratu. Rezultati su bili zaista odlični, na konkurs je prijavljeno više od stotinak radova i nakon toga rodila se ideja za ovu publikaciju, zahvaljujući udruženju istoričara Pirota, zahvaljujući istorijskom arhivu, ali pre svega zahvaljujući vama, deco, zahvaljujući vašim roditeljima. Ova publikacija se danas nalazi ovde i u njoj ima više od 80-ak i istoričar Davor Lazarević. Nakon promocije bit će uručene nagrade najboljim radovima. Svi radovi su bili odlični, ali eto...